Evropu čeka nezamisliv užas zbog činjenice da se ponašala kao kolonija koja je podređena interesima vojno-industrijskog kompleksa Sjedinjenih Država, piše španski Rebelion. Evropska unija je, navodi list, prinuđena da smanji socijalno ulaganje i odlaže promjenu svog energetskog modela u sklopu borbe protiv klimatskih promjena, kako bi služila američkim potrebama. Reč je i o masovnim nabavkama američke vojne opreme. Osim toga, oči predstojeće zime žele da uguraju američki gas u Evropu. Zbog toga je, prema rečima autora članka, organizovana sabotaža na Severnom toku. Konflikt u Ukrajini, navodi se, potreban je Sjedinjenim Državama da bi obnovile sopstvenu ekonomiju i održale svjetsku hegemoniju. Vrijeme je da se Europa probudi i prestane da guta vojnu propagandu koju Sjedinjene Američke Države i NATO plasiraju iz humanitarnih razloga, po znacima navode, zaključuje se u članku. Zapadne zemlje suočene su sa rastom cijene energenata i naletom inflacije zbog uvođenja sankcija Moskvi i politike napuštanja ruskog goriva. U kontekstu poskupljenja goriva, pre svega gasa, industrija u Europi u velikoj meri izgubila svoje konkurentske prednosti, što se odrazilo i na druge sektore privrede. Također, Sjedinjene Američke Države i europske zemlje suočavaju se sa rekordnom inflacijom u posljednjih nekoliko decenija.